Poštovani gledalci, dobroveče. Ja sam Milica Mijatović. Ovo su vijesti dana. Potvrđivanje optužnice protiv Stijepovića odgođeno za 1. april. Francuski poslanik Jordan Bardella iskazao zabrinuto zbog stanja vjerskih sloboda u Crnoj Gori. U Grčkoj je haos zbog migranata. Sjutra obilne padavine. Potvrđivanje optužnice protiv bivšeg gradonačelnika Podgorice Slavoljuba Stijepovića u slučaju koverta odgođeno je za 1. april. Viši sud odgodio je potvrđivanje jer branioci nisu dobili spise predmeta. Advokat Nemanja Jolović rekao je da Knežević nije pozvan na adresu u Londonu. Kneževićev branilac Zdravko Đukanović rekao je da će se on odazvati pozivu suda na poziv na adresi u Londonu ili naći način da se obrati sudu o optužnici. Tokom istrage Stijepović je priznao da je novac Kneževića odnio u izborni štab DPS-a u Zeti, predao ga predsjedniku Spasu Popoviću, ali da ni on niti iko drugi o novcu nije obavijestio lidera DPS-a Mila Đukanovića. Demokratski front pozdravi odluku Višeg suda da se suđenje biznismenu u aferi koverta odgodi za 1. april jer su time, kako kažu, simbolično ukazali da se na dan lažova nastavlja suđenje u kojem će Viši sud montažama nastojati da abolira eks-gradonačelnika, sadašnjeg savjetnika, predsjednika Crne Gore. DEF istakao da je Knežević, koji je dao kovertu, prvi na listi, dok je Slavoljub Stijepović dosta niže, iako je tu istu kovertu gurnu u džep. Francuski poslanik Jordan Bardella podnio je predlog rezolucije Evropskom parlamentu i iskazao zabrinutost zbog zakona i stanja vjerskih sloboda u Crnoj Gori. U tekstu predloga se podsjeća da je Crna Gora kao kandidat za članstvo u Evropskoj uniji dužna da vodi računa o kulturnim i vjerskim slobodama. U tekstu se poziva Savjet Evropske unije da pažljivo prati situaciju u Crnoj Gori, stanje slobode vjeroispovijesti i položaj srpskog naroda. O ovoj rezoluciji trebalo bi da se raspravlja na sastanku koordinatora Komiteta Evropskog parlamenta građanske slobode, pravosuđe i unutrašnje poslove tokom naredne nedjelje. Lider DEF Andrija Mandić u emisiji Inforesa kazao je da predsjedniku Milu Đukanoviću ne treba da se popusti ni za jedan jedini milimetar. Milo Đukanović je suočen sa činjenicom da je više ljudi na ulicama nego što ih je kući i zato mu ne treba dozvoliti da ucjenjuje narod, ocjenjuje Mandić i dodaje da će oko izbora u Tivtu rukovodstvo stranke uvažiti odluke opštinskog odbora i želju naroda, ali i svaki dogovor koji se postigne na relaciji sa opozicionim kolegama na nivou lokalnih odbora. Imamo situaciju da su desetine hiljada ljudi na ulicama koji protestuju protiv zakona o slobodi vjeroispovijesti i siguran sam da vladajuća struktura nije vjerovala da će biti ovakav rasplet. Kaže predsjednik URE Dritan Abazović, naglašava da je problem nastao jer su blizu izbori najvjerovatnije u oktobru. Vlastima je smatra trebao zakon da podijeli stanovništvo, uništi ili zapali građansko biće, a da ona na podjelama nastavi da vlada. Ovo što se dešava, dešava se planski, misli Abazović. Za mene to sve izlazi iz iste kuhinje, to je jedna te ista matrica održavanja statusa quo u regionu. Kaže Abazović i dodaje da je zemljama Zapadnog Balkana potreban neki novi dogovor i pomirenje. Poruka američkog državnog sekretara Majka Pompea znači da crnogorska vlada sa crkvom mora da vodi istinski pravi dijalog, a ne njegovu simulaciju u iščekivanju da se problem o zakonu o slobodi vjeroispovijesti riši sam od sebe. Ocijenio analitičar Dragiša Janjušević, tvrdi da će vlast utvrditi poruku iz Vašingtona jer su to za njih jedini autoriteti. Za njih nije ozbiljan autoritet ni kada im izađe četvrtina Crne Gore na ulice, oni drugih autoriteta nemaju. Ne bi me začudilo da se već u narednih 7 dana opet inicira sastanak sa crkvom, zahvaljujući instrukcijama koje je dao Pompeo, kazao je Janjušević za vijesti. Lokalni radio u Tivtu sproveo je online anketu o zakonu o slobodi vjeroispovijesti, koja je potukla sve dosadašnje rekorde po broju učesnika. Pitanje da li ste zadovoljni novim zakonom o slobodi vjeroispovijesti na koje se odgovaralo tokom prošle sedmice izazvalo je interesovanje 32.223 građana. Od tog broja 96,21% glasalo je protiv zakona zbog kojeg se od usvajanja održavaju molebani i litije skoro u svim gradovima, dok je 1.222 građanina iskazalo zadovoljstvo propisom.
Danilovgradska, Nikšićka i Gusinska filijala Uprave za nekretnine dostavile su Upravi za imovinu listove nepokretnosti za vjerske objekte. Potvrđeno je pobjedi. Direktor Uprave za imovinu Blažo Šaranović još ne zna jesu li im dostavljeni upisi za svaki vjerski objekat tih gradova, ali će utvrditi. Smatra da bi po njihovom zahtjevu trebalo postupiti u najkraćem roku, ali su za sada jedino reagovale te tri područne jedinice. Narednih dana očekuje podatke iz ostalih gradova. Ono što bude državna imovina, što je neregularno upisano, pokrenut ćemo postupak za ispravku tog upisa, bez obzira o kojoj se vjerskoj zajednici radilo, naglasio je Šaranović. Dalje unapređenje medijske scene važno je za vladavinu prava kao ključnu vrijednost za dalji sveukupni razvoj Crne Gore. Istakao je premijer Duško Marković na sastanku sa predstavnicima Vijesti. U okviru inicijative Saveza Evropu premijer je razgovarao i sa rukovodstvom dnevnih novina. Vlada će se na najbolji mogući način odnositi prema medijskoj zajednici uz puno razumijevanje kritičkog mišljenja u objektivnom djelovanju, izvještavanju svih medija, uz uvažavanje takvog pristupa kao značajnog za unapređenje demokratije i dalji društveni razvoj, rekao je Marković. Premijer s jutra nastavlja razgovore sa predstavnicima medija. Za sutra su planirani sastanci sa predstavnicima Pobjede, TV Prva i TV Nova, a za srijedu sastanci sa rukovodstvima RTCG-a i dnevnog lista Dan. Čelnici tužilaštva i policije Ivica Stanković i Veselin Veljović bit će konsultativno saslušani u petak na zajedničkoj sjednici skupštinskih odbora za bezbjednost i odbranu i za ljudska prava i slobode u vezi postupanja nadležnih organa u istragama slučajeva prijetnji i nasilja nad novinarima. Konsultativno će biti saslušani predsjednik Komisije za istrage napada na novinare i imovinu medija Nikola Marković. Poznavanje nespornih historijskih činjenica i bogatstva kulture svoje države najbolji je lijek u borbi protiv zabluda, a često i zle namjere, poručuje predsjednik Skupštine Ivan Brajović. S ambasadorkom Bugarske Maglenom Plukčijevom otvorio je u Skupštini izložbu Crna Gora i Bugarska na karti Evrope od 9. do 20. vijeka. Ona je predložila da dvije zemlje organizuju predstavljanje izložbe u Briselu kako bi omogućili da njihovi partneri obogate i unaprijede znanje o Crnoj Gori i regionu. Rizik od infekcije koronavirusom trenutno je visok u odnosu na dosadašnji umjeren. To je saopštio ministar zdravlja Kenan Hrapović na sjednici Nacionalnog koordinacionog tijela za zarazne bolesti. Njegove su činjenice na osnovu kojih zasniva procjenu rizika, prenošenje virusa u Italiji sa kojom je Crna Gora kulturno i saobraćajno povezana, povećan broj država i teritorija u Evropi koje prijavljuju virus, posebno Hrvatska i Sjeverna Makedonija, također države bliske saobraćajno i kulturološki, navodi Hrapović. Ministar na kraju umiruje da nema razloga za paniku. Napad na ljudski život nikada nema opravdanje, jer je to vrijednost koja ne može biti nadoknađena, poručuje gradonačelnik Cetinja Aleksandar Kašćelan na zasjedanju lokalnog parlamenta na kojem se raspravlja o bezbjednosnoj situaciji u prijestolnici. Kazao je da duboko žali zbog tragičnih događaja u kojima su živote izgubili njihovi sugrađani. Ubistva Cetinjana Andrije Gazivodi i Petra Muhadinovića su posljedica sukoba organizovanih kriminalnih grupa. To je saopštio načelnik Cetinske policije Igor Popović u lokalnom parlamentu. Atlas banka u stečaju još nije utvrdila iznos novca koji treba isplatiti povjeriocima zbog sudskih postupaka koje su pokrenuli klijenti banke nezadovoljni rješenjima stečajne uprave. Iznos priznatih potraživanja je preko 133 miliona. Atlas banka ne raspolaže konačnim iznosom jer je u toku upravni postupak kao i određeni broj sudskih. Zbog rješavanja toga prekinuto je i više prvostepenih postupaka o potraživanjima određenog broja klijenata čija su sredstva blokirana. Saopšteno je zvanično vijestima iz stečajne uprave Atlas banke. U Grčkoj je pravi haos nakon što je veliki broj migranata nagrnuo iz Turske koja je otvorila svoje granice ka Evropskoj uniji. Prijavljeni su sukobi na granici gdje migranti pokušavaju na sve načine da uđu u Grčku. Najdramatičnije je na granici kod rijeke Marice gdje je poginuo Sirijac, a na ostrvu Lesbos poginulo dijete. Došlo je i do okršaja mještana i migranata. Incident se dogodio pošto je turska vlada otvorila granice i dopustila migrantima da krenu ka Evropi. Više od 10.000 migranata pokušalo je da pređe granicu.
Prema tajnom izvještaju Agencije za zaštitu spoljnih granica Evropske unije Frontex, iz Turske se očekuju masovne migracije, a situacija, kako se navodi, toliko izmakla kontroli da se predviđa da izbjeglice neće zaustaviti ni intervencija turskih vlasti ako odluče da ponovo zatvore granicu prema Grčkoj, piše Tanjug. Njemački Welt, koji ima uvid u ovaj tajni Frontexov izvještaj, piše da je on pripremljen za donositelje političkih odluka u vrhu Evropske unije. Biće teško zaustaviti veliki broj ljudi, predviđa se u izvještaju. Turska neće zatvoriti granice sa Evropskom unijom za sirijske izbjeglice, saopštio je turski predsjednik Recep Tayyip Erdogan, poručivši da Zapad treba da preuzme dio tereta izbjegličke krize. Zovu me i kažu, zatvorite granice. Ja im kažem, kasno. Zapad treba da podijeli teret odgovornosti za izbjeglice. Danas ću imati sastanak sa premijerom Bugarske, sutra sa Merkelovom. Na dnevnom redu je 4-5 samita o Siriji, rekao Erdogan u Ankari, a prenosi Sputnik. Ministar policije Turske Sulejman Soylu je saopštio juče da je granicu prešlo više od 76.000 migranata. Ramuša Haradinaja, koja je najžešći protivnik u kidanju taksina srpske i proizvode iz Bosne i Hercegovine, poslao je premijeru Albinu Kurtiju kovčeg oblijepljen papirima sa upozorenjima kojima se osporava ukidanje te mjere. Akteri akcije su uhapšeni, Alijansa za budućnost Kosova je kovčeg donijela pred zgradu kosovske vlade. U toku je vanredna sjednica parlamenta sazvana na zahtjev opozicije, a protiv Kurtijeve najave o ukidanju taksi. Na osnovu informacije dobijene od Zavoda za hidrometeorologiju i seizmologiju, direktora za vanredne situacije MUP-a obavještava građane da se sutra očekuje obilna količina kiše, naročito u centralnim i južnim krajevima. Obilna kiša će u planinskim predjelima biti praćena jakim južnim vjetrom. Popodne i u večernjim satima na planinama na sjeveru snijeg će intenzivnije padati. Poštovani gledaoci, bile su to najvažnije vijesti. Hvala na pažnji i ugodno večer.